Program mjera aktivne politike zapošljavanja obuke za tržište rada daje pre svega mogućnost nezaposlenim licima sa evidencije da steknu dodatna znanja i veštine kako bi sebi lakše raskrčili put do zaposlenja i to je potreba koju savremeno tržište rada već odavno postavlja kao zahtev. Mi smo ove godine prepoznali potrebu organizovanja obuke za osobe sa invaliditetom, reč je o obuci za stono izdavaštvo, tako da smo organizovali obuku za 6 polaznika. Obuka se sprovodi od 1. novembra do 6. decembra i vođač ove obuke je Akademija Sveti Sava iz Čačka. Specifičnost aktualnog programa obuke koji realizuje Užička filijala Nacionalne službe za zapošljavanje sa Udruženjem distrofičara jeste da se obuka realizuje u prostoru Udruženja invalida. Tako da je to zapravo jedna potpuna sinergija koja podrazumijeva unapređenje položaja osoba s invaliditetom, partnerstvo udruženja ovog tipa sa Nacionalnom službom za zapošljavanje koje se ovim samo nadopunjuje, nije ovo početak, odavno to partnerstvo traje na obostrano zadovoljstvo i zapravo pokazuje da delovanje svih aktera Nacionalne službe kao krovnog aktera i ključnog nevladinog sektora, odnosno organizacije osoba s invaliditetom, tržišta rada, odnosno škola koje pruže ove dokvalifikacije i na kraju, ali naravno kao najvažniji segment osoba s invaliditetom samih, da je ta puna sinergija zapravo garantuje upravo kvalitetni kadar na tržištu rada. 6 osoba sa invaliditetom uključeno je u ovaj program koji predviđa obuku za osnove upoznavanja sa stonim izdavaštvom. Obuka je da se nauče te osnove u Photoshopu, da se nauče da se koriste alati, a moja bi preporuka bila da ova obuka traje duže, znači bar 3-4 mjeseca da bi kompletno mogla da se nauči, da se završi obuka, da bi se usvojila sva znanja, jer ovo je kratko vreme da bi mogli da se obrade svi alati u Photoshopu, InDesignu i Illustratoru. Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Užice također organizuje i obuku za izradu predmeta od drveta koja je planirana za 10 nezaposlenih lica koja imaju minimum osnovno obrazovanje i prijava traje do 5. decembra, kao i obuku za operatere na CNC mašinama za 10 lica sa završenom srednjom školom koji se na otvoreni konkurs mogu prijaviti do 4. decembra.